Poštovani gledalci, assalamu alaikum i dobro vam veče. Pratite IC Sport. Nakon reprezentativne pauze utakmicama osmog kola proteklog vikenda nastavilo se takmičenje u Košarkaškoj ligi 11. Kakan je gostovao kod Sarajevske Bosne i upisao četvrtu pobjedu. Bosna, koja ove godine igra očajno i zauzima začelje tabele, izabranicima Benjamina Šabića je parirala samo u prvoj četvrtini, koju je dobila sa 18-17. Ostatak utakmice pripao je Kaknju, a konačan rezultat glasio je 66-75. Po četvrtinama 18-17, 14-20, 16-19 i 18-19. Josipović sa 21 poenom i 11 skokova bio je najbolji kod Kaknja. Čurevac je dodao 12, a Palavra 10 poena. Kod domaćih Durak je postigao 19, Ovčina i Gari po 12 i Pilavđić 11 poena. Kakanj nakon 8 odigranih utakmica ima polovičan učinak, 4 pobjede i 4 poraza, a u narednom kolu je slobodan. Utakmicu je sa 4 poena otvorio Igor Josipović. Domaći prve poene postižu u drugoj minuti, a trojku pogađa Mirsad Pilavđić. Domaći su nastavili tu svoju seriju i u petoj minuti vodili sa 8-4. Prvu dionicu riješili su u svoju korist 18-17. Josipović i Čurevac su bili najefikasniji u timu Kaknja u prvoj četvrtini. Na otvaranju druge, Željko Palavra sa 3 poena dovodi Kakanju vodstvo, bilo je 18-20. Atif Durak sa linije slobodnih bacanja izjednačuje rezultat na 20-20, a već u narednom napadu Aladin donosi prednost domaćem timu. Kakan je u 17. minuti imao dvocifrenu prednost. Bilo je 22-32. Za ovu seriju i vodstvo Kaknja zaslužni su bili Josipović, Jovanović, Mešinović i Velić. Na odmor izabranici Benjamina Šabića odlaze sa viškom od 5 poena. Bilo je 32-37. Muflizović i Begić u 25. minuti ponovo odvode Kakanj na dvocifrenu prednost. Bilo je 34-47. Ovčina i Durak sa dvije vezane trojke vraćaju domaće u igru. Bilo je 41-49. Jovanović pogađa jedno slobodno bacanje za 41-50. Arijan Dosen sa 4 vezana poena u 28. minuti smanjuje na 45-50. Miniseriju domaćeg tima prekida Josipović, te sa 4 poena ponovo odvodi svoj tim na 45-54. Arslanagić pogađa dva slobodna bacanja za 45-56. Treću četvrtinu trojkom završava Durak za 48-56. Posljednju dionicu sa dva poena otvara Ovčina, a već u narednom napadu novu trojku pogađa Durak i domaći su na samo minus 2, 54-56. Na drugoj strani pogađa Josipović za 54-58, ali domaći preko Ovčine pogađaju novu trojku i rezultat je 57-58. Čurevac pogađa za 57-60, a raspoloženi Ovčina sa 3 poena dovodi svoj tim do izjednačenja 60-60. Ipak, Kakan je u svojim redovima imao raspoloženog Igora Josipovića, koji je pogađao kada je najviše trebalo. Kakan ponovo uspjeva da se rezultatski odlijepi i na kraju dođe do prve gostujuće pobjede u ovoj sezoni. Josipović sa 21 poenom i 11 skokova bio je najbolji kod Kaknja. Čurevac je dodao 12 i Palavra 10 poena. Kod Bosne Durak je postigao 19, Ovčina i Gati po 12 i Pilavđić 11 poena. Rezultati osmog kola Košarkaške lige 11. Bosna Kakanj 66-75, Student Gradina 80-83, Široki Mladost 93-74, Bratunac Spars 77-81, Sloboda Zrinski 79-81. Široki i Sloboda imaju po 13 bodova, Sparsi, Zrinski i Kakanj imaju po 12. Šesta Vogošća i sedma Mladost imaju po 11 bodova. Bratunac, Student, Bosna i Gradina imaju po 9. U devetom kolu se sastaju Gradina, Bratunac, Mladost, Bosna, Spars, Široki, Vogošća, Sloboda, Zrinski, Student, Slobodan je Kakanj. Odbojkaši Kaknja 78 vratili su se na pobjedničke staze nakon poraza u derbiju od Mladosti iz Brčkog.
Izabranici Almira Aganovića su na domaćem parketu bez većih problema sa 3-0 savladali Modriću i tako zadržali drugo mjesto na tabeli. Sjajnu partiju u timu Kaknja odigrali su Marko Milovanović i Edin Mehić, a svoj debi pred domaćom publikom imao i Nebojša Januzović. Gosti su prva dva seta osvojili po 16 poena, da bi u trećem bili nešto bolji i osvojili 19, ali nedovoljno da se ozbiljnije ugrozi sigurna pobjeda Kaknja. Nešto više od 70 minuta igre trebalo je odbojkašima Kaknja 78 da ostvare željeno i na svoj konto nabace 3 boda. Izabranici Almira Aganovića su se vrlo brzo oporavili od poraza u Brčkom i protiv Modriće pružili sjajno izdanje, te na kraju slavili sa 3-0. Prva dva seta završena su identičnim rezultatom 25-16, da bi u trećem Modrića bila nešto bolja i na kraju osvojila 19 poena. U ekipi Kaknja najbolji je bio Marko Milovanović sa 17 poena, a dobru partiju pružio je Jedin Mehić koji je na svoj konto dodao 12 poena. Svoj doprinos pobjedi dao i Novajlija Nebojša Januzović, on je osvojio 7 poena. Kakan je ovom pobjedom zadržao drugo mjesto. Možemo biti zadovoljni, ono, ekipa Modriće je u nekom tom donjem dijelu tabele, to se i vidjelo i večeras na ovoj utakmici. Svi su priliku dobili, nešto smo uspjeli odigrati, ali u suštini meni je cilj neki bio da pokušam da se što bolje pripremim za utakmicu protiv Radnika ovdje kući, ovo iduće kolo, a i protiv borca u Banja Luci koje će biti dosta zahtjevno od putovanja samog, pa i utakmice protiv borca jer borac je dosta neprijatan i nezgodan i nalazi se u nekoj uzlaznoj formi. Tako da mi je to nekako bio cilj da probam večeras apsolutno sve i tako ispalo. Zaista dobro smo odigrali, dobro smo otvorili. Momci koji su ovi mlađi, i Milovanović i Mehić, pokazuju taj potencijal veliki koji zaista imaju. I to je ono što ja cijelo vrijeme govorim, da im treba prostora, treba im vremena. Oni će bljesniti nekad, kako sam isto prošli put rekao, oni će bljesniti nekad, nekad će vrlo brzo potonuti. Ali to je ta mladost koja daje danak uvijek i njih vrijedi čekati. To je se vidjelo večeras. Pred odbojkašima Kaknja 78 su dvije teške utakmice. Već narednog vikenda ugostit će Radnik iz Bijeljine, a potom slijedi gostovanje kod borca. Vraćaju se u formu, protiv nas u prvom kolu čini mi se nisu bili ni kompletni. Mi smo relativno, neću reći lako dobili, ali smo gore dobro utakmicu i bili smo kompletni. I zdravi svi, već međutim zadnje ovo vrijeme Radnik se vraća i isto tako u formu neko dolazi. Odigrali su dvije isto međunarodne utakmice protiv Crvene zvijezde u Kupu Challenge-u. Tako da ne bih ja podcjenjivao apsolutno nikako, ima tu dosta finih igrača, dobrih, iskusnih, prvenstvenih, ovi koji su već godinama tu. Tako da je to dosta ozbiljna utakmica i ja se nadam da ćemo dosta dobro izgledati na toj istoj utakmici kao i večeras. Rezultati 9. kola odbojkaške premijer lige. Kakan 78 Modrića 3-0, Domaljevac Majevica 3-0, Gacko Borac 3-1, Bosna Kalesija Radnik 2-3, Jedinstvo Mladost 0-3. Vodi Mladost 27 bodova, drugi je Kakan 78 20, treći Domaljevac 18, četvrti je Borac 16, peti Radnik 14, šesto Jedinstvo 12, sedma Majevica 9, osma Modrića 8, deveto Gacko 7 i deseta Bosna Kalesija 4 boda. U 10. kolu se sastaju Kakanj 78 Radnik, Majevica Mladost, Jedinstvo Modrića, Bosna Kalesija Borac i Gacko Domaljevac. Derbi susret 9. kola Superlige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Sjever odigran je u Kaknju između ženskog odbojkaškog kluba Kakanj i ženskog odbojkaškog kluba Bihać. Kakanjke su nakon dva poraza tražile pobjedu sa kojom bi ostale u borbi za prvo mjesto. Prije ovog susreta Kakanj imao dva poraza, a Bihać 3, ali su gošće imale i bod prednosti. Domaće odbojkašice i nisu najbolje ušle u ovaj meč, pa su prva dva seta identičnim rezultatom 23-25 pripala Bišćankama. I kada se mislo da će gošće upisati pobjedu, u trećem setu slijedi veliki povratak Kakanjki, koje su ovu dionicu riješile sa 25-12. Četvrti set nakon velike drame na razliku pripada Kaknju i utakmica odlazi u tie break, gdje se bolje snalaze domaće odbojkašice i sa 15-11
rješavaju utakmicu u svoju korist sa 3-2. Nakon 9 kola, tri ekipe su bodovno izjednačene na vrhu tabele. Maglaj, Kakanj i Bihać imaju po 20 bodova. Kuglaši Rudara iz Kaknja poraženi su od njemačkog prvaka Zerbsta 1999 i u revanšu osmine finala Lige šampiona na Kuglani u Kaknju rezultatom 7-1. U prvom meču koji je odigran u Berlinu bilo je 8-0 za njemačkog prvaka. Jedini poen za Rudar osvojio je Nermin Rustemović. U klubu i pored poraza mogu da budu zadovoljni. Pružili su svoj maksimum protiv jedne od najboljih evropskih ekipa. Rudar je tako završio svoj evropski put u ovoj sezoni i sada se okreće Premier ligi gdje je trenutno prvi na tabeli. Kuglaši Rudara nisu uspjeli da iznenade višestrukog njemačkog i evropskog šampiona Zerbst 1999. Nakon poraza u Berlinu 8-0, Rudar je na svojoj Kuglani upisao i drugi poraz, ovaj put rezultatom 7-1. Jedini poen za domaće osvojio je Nermin Hrustemović, koji je za samo jedan čunj savladao Filipa Vsetečku. Hrustemović je oborio 579, a Vsetečka 578. Imao sam tu sreću da uzmem taj prvi bod. Iako nam se dva boda bukvalno izmakle, da tako kažem, jedan oba u Njemačkoj od mojih kolega Bešća i Karzića, danas je Bešć isto mogao tako da uzmem bod, ali ja sam imao tu sreću da uzmem za 3-1 jedan čunj, taj bod naš prvi istorijski. Ipak pričamo o ekipi koja je vjerovatno najbolja ekipa na svijetu, koja ima ogroman budžet, mnogo, mnogo veći od nas, tako da za mene je ovo uspjeh. Pred početak utakmice predsjednik Kuglaškog kluba Rudar Hasan Čaušević poželio je dobrodošlicu gostima i zahvalio se dosadašnjem načelniku općine Nerminu Mandri koji je dao veliki doprinos sportu u našem gradu te pomogao da se ovaj susret Lige šampiona odigra u našem gradu. Čaušević se zahvalio i VD načelniku Aldinu Šljivi. Njima je legenda bosansko-hercegovačkog kuglanja Mehmed Bajtarević uručio zahvalnice. Najviše čunjeva u ekipi Rudara oborio je Muamer Bešić 602, ali mu to nije bilo dovoljno da osvoji poen za svoj tim. Gosti su rutinski utakmicu priveli kraju, očekivano slavili i plasirali se u naredni krug takmičenja. Ovo je za nas znači veliki istorijski uspjeh, znači jedno veliko iskustvo. Dobili smo najjaču evropsku ekipu, znači dali smo mi svoj maksimum, možda smo mogli još malo više, ali Trema je učinila svoje pred domaćom publikom. Podlegli smo u toj želji, borbenošću, pobjedio je bolje. Kad smo saznali da igramo protiv ekipe Kaknja, niko nije znao gdje su, kakvi igrači su. Onda kad smo pogledali imena, vidjeli smo da je nešto igrača poznatih, da su nacionalni igrači reprezentativci. Onda smo shvatili da to treba i ozbiljno ući u duel. Tako smo i odigrali u Zerbstu 8-0. Lakše je putovanje kad imaš neki zalihu bodova, a ovdje je malo je teško, ne znaš kakve su staze, šta te očekuje. Mi smo iznenađeni i zbog kako ste nas primili, kako se nam sve ugodili što smo trebali. Staze su super pripremljene i svaka čast organizatoru za ovako pripremljenu utakmicu. Rezultat 7-1, očekivana pobjeda, bod ste osvojili, čestitam. Ekipa Kuglaškog kluba Rudar Kakanj je vrlo blizu. Vidjeli ste sami da smo sve dobijali, u stvari gubili u par poena, u par čunjeva, da tako kažem. Ovo je mlada ekipa, neiskusna. Puno je bolje sinoć trenirala nego što je danas igrala. Valjda je to malo i neiskustvo i treba nama više utakmica ovakvih. Ali ovo je ogroman uspjeh. U Ligi šampiona igrati sa ekipom koja je, da uporedimo ono što je Bayern u Njemačkoj u futbalu, oni su u Kuglanju. Tako da vrlo blizu smo bili da imamo tu puno bolji rezultat. Ali evo, ja sam zadovoljan. Mi smo izašli u Europu, naše ime se čulo. Danas je, evo vi ste prenosili, išlo je linkom i u Njemačku, tako da otišla je lijepa poruka, jedna lijepa slika o sportskom Kaknju. Danas i pored ovoga što je ovdje bilo, imalo je ovdje, ovaj centar je bio pun omladine, pun sportaša. To je ono što Kakanj krasi i što trebaju budući biti. Sljedeće sad imamo
težeg protivnika Mertojak iz Splita. Tamo neće biti toliko opuštanja kao danas. Danas se vidjelo, neki igrači su bili stvarno motivirani, pao je i rekord staze i ekipni rekord. Bitno nam je da smo se plasirali u sljedeći krug. Ekipa Rudara je u prvom meču u Berlinu oborila 3494 čunja, a na domaćoj Kuglani je taj rezultat bio slabiji za 123 čunja. U klubu su zadovoljni svojim nastupima u Evropi. Osvojeno je sjajno četvrto mjesto u NBC pokalu i po prvi put izboreno učešće u Ligi šampiona, gdje nisu imali sreće jer su za protivnika dobili jednu od najboljih evropskih ekipa. Što se tiče ove ekipe, ona obećava. Mi smo trenutno u ligi prvi i ne može nam niko ništa. Mi ćemo izaći ponovo, ali već sljedeći puta će biti druga priča i oni će se nas bojati, a ne mi ih. Učinili smo sve što smo mogli. Ono što je bilo najbolje za Kakanj, za naš kuglaški klub. Mislim da smo ovim postigli još jedan pomak ka još boljim uspjesima, ka još boljem radu, ka popularizaciji ovog sporta i nadam se da će u buduće nam se priključiti novi mladi. Ja ih ovim puta pozivam, kogod ima volju i želju za ovim sportom da dođe. Mi imamo trenere za omladinu, za početnike i mogu se pridružiti, tako da ćemo, da će izrast će i novi igrači. Vidite, i ovi igrači nosi se sa prvacima Njemačke, nosi se sa nekima koji su treći u Evropi. Znate, to je, vrlo nam malo fali, eto, ali doći će to na svoje. U klubu se sada okreću u Premier ligi, gdje su nakon jesenjeg dijela prvi. I svakako da je cilj do kraja sezone odbraniti tu poziciju i u Kakanj donijeti titulu prvaka naše zemlje, a samim tim i ponovo izboriti nastup u Evropi. Mi se osvrćemo sada prvenstvo, imamo pojedinačno prvenstvo, znači imamo kup i mi smo za ovu godinu što se tiče ekipe, ja mislim rukovodstva kluba i trenera, da smo zadovoljni. Znači, kao lično kapitena, ja sam kao kapiten, zadovoljan sa svojim suigračima što smo stvarali ovaj uspjeh. Znači, ipak nije lako biti jesenski prvak u našem domaćem prvenstvu i idemo dalje, idemo, napadamo za titulu i idemo do godine, ako Bog da, opet NBC pokal, pa vidjet ćemo šta će nam se želja, hoće nam se želje ostvariti, ja mislim da će nam se ostvariti želje i bit će jedno veliko iskustvo za nas. Morat ćemo do godine da prođemo, ako Bog da, i u drugi krug. Sad, znači, da li Lige šampiona ili Kup UEFA, vidit ćemo. Proteklog vikenda u Kaknju je održan 11. po redu judo turnir za djecu i kadete u organizaciji Judo kluba Kakanj. Učešće na turniru uzelo je oko 40 klubova iz Bosne i Hercegovine sa preko 400 takmičara. Nakon što su na takmičenju dvije godine zaredom nastupili klubovi iz regiona, ovaj put to se nije desilo. I ove godine ljubitelji borilačkog sporta mogli su uživati u još jednom judo turniru Kakanj Open 2018. Na ovogodišnjem takmičenju učestvovao je rekordan broj klubova iz Bosne i Hercegovine, njih 40, sa preko 400 takmičara. 11. puta zaredom mi smo uspjeli zatvoriti finansijsku konstrukciju da organizujemo jedan ovako lijep turnir. Da budem iskren, ova godina nam je posebno uspješna, imamo oko 40 klubova i širom Bosne i Hercegovine koji su došli, preko 400 takmičara koji se bore u raznim starosnim i polnim kategorijama. Imamo od male djece koji su 2012-13. godište, to su djeca 6 godina koji se uspješno bore, a imamo također i ove odrasle, starije dječake, djevojčice i kadete. Za takmičare ovo je bila prilika da se maksimalno potrude kako bi ostvarili željeni rezultat. Ja sam Popović Jovana iz kluba Kotor Varoš, idem u kategoriju do 36, imam 10 godina i još se nisam borila. To je to. Evo, kaži mi, koliko danas ovdje ima takmičarki iz tvojeg kluba? 8. Šta očekuješ? Prvo mjesto. Jesi li nekad prije bila ovdje u Kakanju na turniru? Nisam, ovo mi je prvo takmičenje u Kakanju. Ja sam Ana Smiljić, idem u klub Mladost Kotor Varoš, imam 10 godina i nisam se još uvijek borila, idem u kategoriju do 40. I evo, šta očekuješ danas od borbe? Očekujem prvo mjesto.
Judo klub Kakanje nastupio je sa svojih 15 takmičara koji su kao i svaki put imali samo jedan cilj, a to je osvojiti što više medalja. Ja sam Ahmed Ćotić, dolazim iz judo kluba Kakanj. Ovom takmičenju mislim da će biti dobar uspjeh, mislim da će osvojiti neku medalju. Prošle godine nisam mogao biti na takmičenju pošto nisam trenirao. Imam već nekih dobrih uspjeha, kao što je 2014. sam isto trenirao, dobio sam zlatnu medalju isto ovdje. Trenirao sam isto kao i jedan prije, dobio sam na šampionat Bogošća, ja sam dobio treće mjesto. Bihać sam osvojio treće mjesto i mislim da ovo takmičenje, da mislim na ovom takmičenju da ćemo moći da uspijemo jako, da ćemo biti dobri svi i očekujem veliki uspjeh. Ja sam Hantal, dolazim iz judo kluba Kakan i očekujem veliki uspjeh na takmičenju. Dolazim iz kategorije -38. Jesi li možda upoznao ovdje neke nove drugare? Jesam. Ja se zovem Emin Ćatić, dolazim iz judo kluba Kakan. Nijem prvo takmičenje, očekujem dobar rezultat. U kojoj evo kategoriji se boriš? Borim se u kategoriji -38 kg. Evo, kako je bilo prije, prošle godine jesam se borio? Prošle godine se nisam borio zbog povrijeda. Temeljem ovih turnira može se govoriti da je judo sport najtrofejniji olimpijski sport u Bosni i Hercegovini, kazao je predsjednik Judo Saveza Bosne i Hercegovine Branislav Crnogorac. Zahvaljujući upravo ovim masovnim turnirima iz čega mi crpimo taj naš kvalitet. Judo klub Kakan je jedan vrlo ozbiljan klub i evo ovdje oni nastavljaju tradiciju sa ovim njihovim turnirom. Kakan je Open 11. po redu. I zasigurno će u mnogome doprinijeti daljem razvoju judo sporta u Bosni i Hercegovini. Evo, kako se vi osjećate kad dođete na ove turnire, kad pogledate svu ovu djecu? Pa, naravno, ja sam sretan i veseo da vidim da judo sport ne treba da brine za svoju budućnost, jer upravo ovi mladi sportisti će jednoga dana naslijediti naše top reprezentativce kao što je Larisa Cerić, Aleksandra Samaržić i mnogi drugi koji u ovom trenutku pronose slavu judo sporta, sporta Bosne i Hercegovine na velikim međunarodnim turnirima. Organizatori su kazali da je turnir protekao u odličnoj atmosferi kako u organizacionom, tako i u takmičarskom smislu. Na kraju su dodijeljene i medalje najuspješnijim takmičarima. Evo i rezultata takmičara judo kluba Kakanj. Srebrnu medalju i drugo mjesto osvojio je Nail Goralija u kategoriji dječaci 2013-2012. godište -30 kg. Bronzanu medalju i treće mjesto osvojili su Almedin Čatić u kategoriji kadeti +90 kg, Abide Čatić u kategoriji kadeti -60 kg, Haris Delić u kategoriji dječaci 2013-2012. godište -30 kg i Dino Silajđić u kategoriji dječaci 2011-2010. godište -30 kg. Bilo bi to sve za večeras, poštovani gledaoci. Budite ponovo sa nama za 7 dana. Hvala za pažnju i do gledanja.